Balkansko poluostrvo i naše područje ostaje pod uticajem promenljivog vremena, smenjivaće se sunčani i oblačni periodi. Danas će najhladnije biti na krajnjem severozapadu, dok će najtoplije biti u oblasti Mediterana. Iznad našeg područja toplo sa najvišom temperaturom do 30 stepeni, narednih dana još toplije. Ovog 16. julskog dana posle podne promenljivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom u centralnim i južnim krajevima. Najviša temperatura od 27 do 30 stepeni.